Vrijednost zadnje trećine Ramazana. Sva hvala pripada samo Allahu koji se jedini izdvaja po veličini i vječnom ostanku, uzvišenosti i gordosti, ponosu koji nikada ne prestaje, jednom jedinom, gospodaru koji je utočište svemu, vladaru kome niko nije potreban, onome koji je daleko od toga da ga neko može zamisliti, svetom i uzvišenom kojeg razumi i misli ne mogu obuhvatiti. On je bogat i neovisan. Neovisan je od svih svojih stvorenja, dok su svi osim njega u neprestanoj potrebi za njim i ovisnosti o njemu. On uputu daje kome hoće, pa upućeni vjeruje u njega i postojanje u tome, nakon čega doživljava slast dozivanja svoga gospodara pa odbacuje od sebe slast sna. On je iz skupine onih čiji se bokovi postelja lišavaju iz želje da pred svojim gospodarom stoje. Kada bi i samo mogao vidjeti, cijela kolona takvi u noćnim tminama obraća se svome gospodaru. Jedan traži oprosta za svoje prijestupe, drugi se žali na svoju bol i patnju, treći je zauzet zikrom ili spominjanjem svoga gospodara pa nema vremena za svoje potrebe, pa neka je slavljen onaj koji ih je podigao noću dok drugi ljudi spavaju. Neka je uzvišen onaj koji oprašta i preko grijeha prelazi, prekriva ih i zaustavlja, dok na drugoj strani sve obasipa svojim nebrojenim blagodatima. Hvalim ga njegovim neizmjernim blagodatima, zahvaljujem mu se i molim ga da nam sačuva blagodat Islama. Svjedočim da nema Boga dostojnog obožavanja osim Allaha jedinog, on nema sudruga. Ponosan je onaj koji se ponosi njime, dok je ponižen onaj koji se oholi i uzdiže od pokornosti njemu, pa ga kao takvog istižu grijesi. Svjedočim da je Muhammed njegov rob i njegov poslanik, koji je pojasnio dozvoljeno i zabranjeno. Neka je Allahov salavat i selam na njega i njegovog druga Ebu Bekra es-Siddiqa, koji mu je u pećini bio najbolji drug i saputnik, i na Omara ibn Khattaba, koji je bio podržan na istini, i na Osmana, koji je bio strpljiv na iskušenju, pa je postigao i najveći šehadet od neprijateljske ruke, i na Aliju ibn Abi Taliba, njegovog amidžića, kao i na sve ashabe i sve koji ih slijede u dobru sve dok se zvijezde pojavljuju i nestaju. Draga moja braćo, nastupila je zadnja trećina Ramazana u kojoj se nalaze velika dobra, brojne nagrade, poznate blagodati i posebnosti. Jedna od tih posebnosti jeste i ta da se vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem u zadnjoj trećini Ramazana više posvećivao činjenju ibadeta nego u prethodnim danima i noćima. U Muslimovom sahihu bilježi se od Aiše radijallahu anha da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem više ibadetio u zadnjoj trećini nego u preostalim danima i noćima, dok se u dva sahiha od Aiše radijallahu anha bilježi da je rekla: kada bi nastupila zadnja trećina Ramazana, vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem pritegnuo bi svoju odjeću i noći bi oživljavao ibadetom zbog kojeg bi budio i svoju porodicu. U Musnedu imama Ahmeda bilježi se od Aiše radijallahu anha da je rekla: vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem u prethodnih 20 noći klanjao bi i spavao, a kada bi nastupila zadnja trećina pritegnuo bi svoju odjeću i noći provodio u namazu. U ovim hadisima spominje se vrijednost 10 zadnjih noći Ramazana, jer je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem u njima više ibadetio nego u prethodnim noćima, i ovo se odnosi na sve vrste ibadeta: namaz, učenje Kur'ana, zikr, udjeljivanje sadake i slično. Vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem u zadnjoj trećini Ramazana udaljavao bi se od svojih supruga i posvećivao namazu i zikru. Provodio bi noći u namazu, učenju Kur'ana, zikru jezikom, srcem i udovima zbog vrijednosti ovih noći, kao i zbog traganja za noći kadr u kojoj će vjerniku, ukoliko je provede u vjerovanju i nadi u Allahu nagradu, biti oprošteni raniji grijesi. Značenje ovoga hadisa jeste da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem provodio cijelu noć u obožavanju svoga gospodara zikrom, učenjem Kur'ana, namazom, sahurom i drugim ibadetima. Na ovakav način pravimo spoj između ovog hadisa i hadisa Aiše radijallahu anha zabilježenog u Muslimovom sahihu, u kojem se navodi da je rekla: ne znam da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem i jednu noć proveo u namazu sve do zore. U ovim hadisima nalazi se jasna potvrda provođenja cijele noći u ibadetu u zadnjih 10 noći Ramazana. Ove noći se oživljavaju raznim ibadetima, a ne samo namazom, a Allah najbolje zna. Također, u ovim hadisima na vrijednost ovih noći ukazuje
potvrđuje i činjenica da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem budio svoju porodicu radi namaza i zikra, želeći da i oni iskoriste ove blagoslovljene noći, jer doista su to jedinstvene prilike u životu, veliko dobro za onoga koga uzvišeni Allah podrži u njima. Stoga ne priliči razumnom vjerniku da propusti ovu dragocjenu priliku da je ne iskoristi zajedno sa svojom porodicom, jer to je samo nekoliko noći u kojima vjernik može zadobiti ogromno dobro svoga gospodara, sreću dunjaluka i ahireta. Danas većina muslimana provodi ove noći u beskorisnim aktivnostima, u ništavnim igrama. Vrijeme noćnog namaza provode u spavanju, što predstavlja veliku i nesagledivu propast i gubitak, jer na taj način propuštaju postizanje ogromne nagrade za koju sljedeće godine možda neće imati priliku. Tako se šejtan poigrava s njima, obmanjuje ih i odvraća od Allahova puta. Svevišnji Allah kaže: ti nećeš imati nikakve vlasti nad robovima mojim, osim nad onima koji te budu slijedili od onih zalutali. Razborit vjernik ne može uzeti šejtana za prijatelja pored Allaha, znajući da mu je šejtan jasni i otvoreni neprijatelj. Uistinu, takav postupak protivi se razumu i imanu, jer svevišnji Allah je rekao: zar ćete njega i njegove sljedbenike uzeti za prijatelja mimo mene, a oni su vam jasni neprijatelji, ružno li je ono što nepravednici odabiru? Šejtan je uistinu vaš neprijatelj, pa ga takvim i smatrajte. On poziva pristaše svoje da budu stanovnici u vatri. Od posebnosti ovih zadnjih 10 dana jeste i to da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem te dane provodio u i'tikafu. I'tikaf ima značenje boravka u mesdžidu radi posvećivanja ibadetu pokornosti Allahu uzvišenom. I'tikaf je jedan od potvrđenih sunneta u islamu. Potvrđen je Allahovom knjigom i sunnetom njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Uzvišeni Allah je rekao: sa ženama ne smijete imati snošaja dok ste u i'tikafu u džamijama. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem boravio je u i'tikafu, njegovi ashabi boravili su zajedno s njim, ali i poslije njegovog preseljenja. Od Ebu Sa'ida el-Hudrija radijallahu anhu prenosi se da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem boravio u i'tikafu prvu trećinu Ramazana, zatim drugu trećinu, da bi potom rekao: ja sam boravio u itikafu prvu trećinu tražeći ovu noć, zatim sam boravio drugu trećinu, zatim je rečeno: ona se nalazi u zadnjoj trećini, pa ko od vas želi da boravi u itikafu, neka boravi u zadnjoj trećini. U dva sahiha od Aisha radijallahu anha se prenosi da je rekla: vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem bi itikafio u zadnjoj trećini Ramazana sve dok nije preselio, a zatim su njegove žene nakon njega boravile u itikafu. U Buharinom sahihu prenosi se da je rekla: vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem bi svakog Ramazana proveo 10 dana u itikafu, a zadnje godine proveo je 20 dana u itikafu. Od Anasa radijallahu anhu prenosi se da je rekao: vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem proveo je zadnjih 10 dana Ramazana u itikafu, sljedeće godine nije uopće boravio u itikafu, da bi naredne godine u itikafu proveo 20 dana. Aisha radijallahu anha rekla je: vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem kada bi htio da uđe u itikaf, klanjao bi sabah namaz, a zatim bi ušao u svoje mjesto u itikaf. Jedne godine Aisha radijallahu anha tražila je dozvolu da i ona boravi u itikafu, pa joj je dozvolio i napravljen joj je šator. Zatim je Hafsa tražila od Aisha radijallahu anhuma da zatraži dozvolu i za nju da boravi i ona u itikafu, i Aisha je to učinila, pa je i Hafsi napravljen šator. Kada je to vidjela, Zajneba radijallahu anha naredila je da se i njoj napravi šator, pa je i napravljen. Kada je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem ugledao šatore, upitao je: šta je ovo? To su šatori Aiše, Hafse i Zajnebe. Vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao je: jesu li time željele dobročinstvo? Sklonite ih da ih ne vidim. Šatori su sklonjeni, a vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem napustio je i'tikaf u Ramazanu, pa je i'tikafio prvi 10 dana u Šavvalu. Imam Ahmed rahimahullah kaže: ne znam da postoji razilaženje među učenjacima da je i'tikaf sunnet. Cilj i'tikafa je odvajanje od ljudi i posvećivanje pokornosti Allahu u nekom od mesdžida, tražeći Allahu dobrotu i nagradu od njega, uz nastojanje da se pronađe noć kadra. Stoga je neophodno da se onaj koji je u i'tikafu maksimalno posveti zikru, učenju Kur'ana, namazu i drugim ibadetima, a da se kloni svega onoga što ga se ne tiče, poput govora o dunjaluku itd.
Međutim, nema smetnje da malo razgovara sa porodicom, što nalazimo u hadisu Safije radijallahu anha, majke vjernika, koja kaže: Vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem boravio je u etikafu, pa sam ga posjetila noću. Popričala s njim, zatim ustala da idem kući, pa me je Vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem ispratio do vrata. Onome ko boravi u etikafu zabranjen je spolni odnos i sve što dovodi do njega, kao što je strastveni poljubac i dodir, zbog riječi uzvišenog Allaha kada kaže: sa ženama ne smijete imati snošaj dok ste u etikafu u džamijama. Što se tiče izlaska iz mešćida, ako bi izašao jednim dijelom svoga tijela, u tome ne bi bilo smetnje zbog hadisa Aisha radijallahu ta'ala anha, koja kaže: Vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem proturao bi glavu iz mešćida, a bio je u etikafu, pa bih mu je prala, a ja sam imala menstruaciju. U drugom rivajetu stoji da je u menstrualnom periodu češljala kosu Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji se nalazio u etikafu u svome mesdžidu. S obzirom da se ona nalazila u svojoj sobi, on joj je proturao svoju glavu. Što se tiče izlaska iz mesdžida potpuno cijelim svojim tijelom, u tom slučaju postoje tri situacije. Prva situacija, izlazak zbog stvari koje su neophodne, prirodne i vjerske, poput obavljanja male i velike nužde, abdesta, obaveznog kupanja od dženabeta, jela i pića itd. Ovo je dozvoljeno ukoliko to nije moguće obavljati u mesdžidu, to jest u sklopu mesdžida. Ukoliko je nešto od spomenutog moguće obavljati u mesdžidu, onda nije dozvoljen izlazak, kao na primjer da u sklopu mesdžida postoji mjesto za abdest ili kupanje, ili da mu neko donese hranu i piće u mesdžid, i tada radi ovih stvari nije dozvoljen izlazak iz mesdžida. Druga situacija, izlazak radi ibadeta, pokornosti koja mu nije obavezna, poput obilaska bolesnika, praćenja dženaze i slično. Ovo nije dozvoljeno izuzev da u početku etikafa uvjetuje. Ako ima bližnjeg bolesnog i želi da ga posjeti ili se boji da će umrijeti, pa ukoliko uvjetuje na početku izlazak, tada u tome nema smetnje. Treća situacija jeste izlazak radi onoga što je u suštoj suprotnosti s ciljem etikafa, poput izlaska radi kupoprodaje, odnosa sa suprugom, zabavljanja s njom i slično. Ovo nije dozvoljeno ni u slučaju da se uvjetuje na početku etikafa, jer se time prekida etikaf i otvoreno suprotstavlja cilju etikafa. Od posebnosti zadnjih 10 noći Ramazana jeste i to što se među njima nalazi noć Kadra, koja je vrijednija od 1000 mjeseci. Stoga, Allah vam se smilovao, budite svjesni vrijednosti zadnjih 10 noći Ramazana i ne zapostavljajte ih, jer je vrijeme u njima dragocjeno, a prisutno dobro vidljivo. Allahu naš, učvrsti nas u onome u čemu je dobro naše vjere i našeg dunjaluka. Uljepšaj našu završnicu. Budi plemenit prema nama. Oprosti nama, našim roditeljima i svim muslimanima svojom milošću, jer si uistinu ti onaj koji je najmilostiviji. Neka je Allahov salavat i selam na našeg vjerovjesnika Muhammeda, njegovu porodicu.